Zvona hrama rođenja Presvete Bogorodice označila su početak večernje službe na Banje Veče, koju su služili sveštenici crkvene opštine Vrnjačka Banja. Večernjoj službi prethodila je jutarnja liturgija kojom je označen početak slavlja Hristovog rođenja. I jednom i drugom događaju prisustvovali su brojni vernici. Po završenoj večernjoj službi osvećen je, a potom i svečano zapaljen badnjak u znak sećanja na vatru koju su, prema predanju, vitlejemski pastiri naložili u pećini u kojoj se rodio Isus Hristos da bi ugreli božansko novorođenče i njegovu majku. Hristos se rodi! Hristos se rodi! Pravoslavni vernici danas slave drugi dan Božića, sabor Presvete Bogorodice, zato što se na ovaj dan sabiraju svi verni da proslave Bogorodicu i zahvale joj što je rodila Mesiju, spasitelja ljudskog roda. Na današnji dan vernici treba da izgovore molitvu za zdravlje i spokoj tokom cele godine. Srpska pravoslavna crkva i vernici sutra proslavljaju svetog prvomučenika i arhidijakona Stefana, koji je slovio i za zaštitnika Loze Nemanjića. Svetog Stefana, prvog hrišćanina postradalog zbog vere, kao krsnu slavu praznuju brojne porodice, a Republika Srpska ga slavi kao svoj dan. U crkvenom bogoslužbenom kalendaru 7., 8. i 9. januar obeleženi su crvenim slovom, jer Srpska pravoslavna crkva Božić slavi tri dana.